Kako demon uvodi čoveka u greh? Sam po sebi Satana ne može nijukom čoveku da bude vinovnik greha, nego koristeći se ponekad prirodnim nagonima, a ponekad i zabranjenim strastima, stara se kroz njih da one koji ne bde nad sobom uvede u dela svojstvena strastima. A koristi se i prirodnim nagonima kako je pokušao da postupi sa gospodom kad je doznao da je on gospod gladan, rekavši: ako si sin Božji, reci da kamenje ovo hlebovi budu. Sveto evanđelje po Mateju 4.3. I zabranjenim strastima kako je postupio sa Judom, jer čim je primetio da on pati od srebroljublja, iskoristio ovu strast i pomoću 30 srebrnjaka bacio je srebroljupcima u greh izdaje. A da se zlo začinje u nama samima, ovo jasno pokazuje Gospod ovako: iz srca izlaze zle misli, ubistva, preljube, blud, krađa, lažna svedočenja, hule. Sveto evanđelje po Mateju 15.19. A ovo biva sa onima koji usled lenjosti ostavljaju u sebi neograđena prirodna dobra semena, kako je rečeno u pričama Solomonovim ovako: iđah mimo njive čoveka lenja i mimo vinograda čoveka bezumna, i gle, beše sve zaraslo u trnje i sve pokrio čkalj i ograda im kamena razvaljena. Satana napada ljude koliko mu to Bog dopušta. Ako bi mu bilo dozvoljeno da napada svakoga koliko hoće, on bi ubrzo istrebio ceo svet. Ali kad ljudi znaju koliko koja životinja može da ponese tereta, pa toliko i tovare na nju, onda utoliko pre Bog zna koliko svaki čovjek može da izdrži, pa prema tome i dopušta zloj sili da ga napada. Jer đavo ništa ne može da čini što mu Bog ne dopusti. Anđeli se brinu o nama i štite nas, a đavo dejstvuje protiv našeg spasenja. Mi u toj borbi pobeđujemo po svojoj volji. Kada nas i jedni i drugi privlače na svoju stranu, na stranu anđela ili demona. Đavo nema vlasti nad čovekom koji se boji Boga. Demoni sa strahom beže od onih koji znaju Boga i veruju u Sina njegovog, Isusa Hrista, osim ako im od Boga bude dopušteno da ih kušaju s polja. A koji ne veruju u Boga i Božijeg Sina, žive u pohotama i čine volju đavolu, nad takvima demoni zadobijaju vlast i muče ih. To je sam đavo priznao svetom mučeniku Trifunu. To se može pročitati u Žitiju svetog mučenika Trifuna 1. februara. Hristos je srušio silu i vlast đavola. Sin Božji sišao je na zemlju da raskopa dela đavolja, 1. Jovanova 3.6, i da satre onoga koji ima državu smrti, to jest đavola. Od onda je đavo nemoćan i predan u vlast Hristovim učenicima i sledbenicima. Evo, dajem vam vlast da stajete na zmije i škorpije i na svu silu vražiju, i ništa vam neće nauditi.
rekao je Gospod apostolima, Sveto evanđelje po Luki 10.19. Da su zli duhovi posle Hristovog silaska na zemlju izgubili svoju raniju moć nad ljudima, to je jedan od njih priznao Svetom Nifontu, episkopu grada Konstancije na Kipru. Žitije Svetog Nifonta 23. decembra.